Dani polja kukuruza Modrića 2016 održani su na oglednoj parceli farmera Jove Stevića iz Dobrinje sa ciljem da se predstave nove sorte kukuruza kako bi proizvođači imali jasnu sliku za narednu godinu koje hibride treba zasijati. Sijemo te kukuruze znači za ishranu znači naše stoke. Ovaj, to ćemo vidjeti sada na kad bude vaganje. Za sad, za sad smo ovaj, zadovoljni ovako gledajući, ali kad bude vaganje to će biti prava prava Zadovoljni smo ove godine, povoljnja je godina zbog tim padavina. Imat ćemo jedan prosječan rod, već se i krenilo sa nekim probnim onaj, e berbom i to je neki pokazatelj to biti jedan prosječan rod od nekih od 8 do 10 tona po hektaru. Prezentovane su 32 vrste hibrida semena kukuruz za proizvedenih od strane 8 semenskih kuća. Mi našim poljopridnim prizvođačima na ovim skupovima uvijek sugerišemo uh, nov, novi sortiment da probaju, odnosno nove hibride koji, koje mi registrujemo i uvodimo u proizvodnju na svako proizvedeno područje, pa tako i ovdje na ovim našim prostorima. A znati sami da je za ovu regiju kukuruz jako važna poljoprivredna kultura koja se gaji nekde otprilike do 45.000 hektara, zavisno od godine do godine. Znači na ovom na današnjem skupu dobit će potrebne informacije, imat će dovoljno vremena da razmisli rezultati s ovog ogleda će biti dostupni svima kad se budu uvagali. Kukuruz je ove godine jako dobro rodio, imao jako dobre uslove, s tim da nešto ove godine stabljika niža odnosno na prošle godine, ali to je rezultat niskih temperatura u početku razvoja kukuruza što se hvala Bogu ne osjeti na veličini klipa. Načelnik opštine Modriča naglasio je da opština uvek podržava ovakve aktivnosti te da će i u buduće nastaviti sa punom podrškom poljoprivrednicima. 30.800 hektara koliko mi imamo obradivih površina, oko 8.500 hektara upravo proizvodi se, se kukuruz. To je jako bitno. Dakle, bitno je zato što ovaj dio jeste i poljoprivredni, ali jeste i stočarski. Dakle, to im kasnije služi za, za proizvodnju hrane za stoku i naravno da ovo je sigurno jedan pozitivan primjer. Od 660 i jednog poljoprivrednog proizvođača koliko je u Apifu registrovano na području opštine Modrića, veliki broj njih upoznao se sa kvalitetom 32 hibrida.